Najgore je bilo pre nekoliko dana. Voda je bila preko metar. I meštani kažu, i predsednik mesne zajednice i ovde ljudi, da nikada u istoriji, u njihovom veku, ovako visoka voda nije bila. Došla je od Morave i meštani smatraju da je najveći problem neizgrađeni bedem, za koji su izdvajana sredstva još, ako sam dobro razumeo, 84. godine. I izvršena je komasacija. I od 84. godine do danas on nije izgrađen. To jeste odgovornost države. Malo pre smo videli da je bilo i odgovornosti i ljudi zbog toga što su često neodgovorno tretirali kanale, otpuste vode, u njih je bilo ubacivanja svega i svačega u prošlosti i nije bilo čišćenja kanala, ali ovde bedem mora da se izgradi. Nema on šta da se čisti, on prosto mora da se izgradi. I to je infrastruktura koja je životno potrebna ovoj zemlji, kao i putevi, kao i železnica, kao i telefoni. Potrebni su nam bedemi, potrebni su nam kanali za odvodnjavanje.